Apatinci biti domaćin 55. svjetskog vojnog prvenstva koje će se održati od 13. do 17. marta, a učešće je potvrdilo više od 20 zemalja svijeta. Međunarodni savez za vojne sportove, CISM, koji broji 133 zemlje članice, redovnim kalendarom za 2013. godinu domaćinstvo u organizaciji 55. svjetskog vojnog prvenstva dodelio Apatinu i Ministarstvo odbrane, gradu Somboru i opštini Apatin. Tako da su organizatori takmičenja koje je jedinstveno na ovom području, mislim da je ovo jedno od jačih takmičenja uopšte u istoriji Zapadno-Bačkog okruga, 55. svjetsko vojno prvenstvo krosu okupit će takmičare iz 21 zemlje sa 4 kontinenta. Od toga ćemo imati još dve zemlje koje će biti tehničko osobe, koje će biti delega takmičenja i ti koji su zaduženi za tehničku organizaciju. Apatin kao grad je već nekoliko godina u saradnji sa Ministarstvom odbrane organizator nekih vojnih takmičenja, polumaratona, tako da je ovo neka sad kruna sve te saradnje i samim tim ovo domaćinstvo je jedan ovako veliki, veliki značaj i velika stvar za ovako jedan mali grad poput Apatina. Ministarstvo odbrane sa svojim resursima, opština Apatin i grad Sombor u potpunosti će biti spremni za organizaciju ovog velikog takmičenja. Preko 300 delegata iz 21 zemlje će doći u Apatin u periodu od 13. do 17. marta. Dolazak ekipa je 13. marta, gdje će biti smeštaj u prvom centru za obuku. Nakon toga 14. će biti kulturan dan i obilazak staze i sve. 15. marta svečano otvaranje prvenstva, gdje ćemo imati veliko ovako medijsku popražnju i sve, pogotovo što ministar odbrane Aleksandar Vučić otvara prvenstvo i gdje će biti dodana određena priznanja za gradonačelnika Apatina, za predsjednika opštine i za ljude koji su tu kompetentni, koji su zaslužni za ovo sve što se događa u gradu. Velika je stvar što nam je što 16. imamo jedan prostor ovdje na fudbalskom klubu Mladost koji će nam priuštiti jedno veliki spektakl što se tiče takmičarskog dela. Znači 16. marta će u stadionu fudbalskog kluba Mladost biti održan takmičarski dan, gdje nas očekuje 3 takmičarske trke, 2 u muškoj i 1 u ženskoj konkurenciji. Staza u dugačkoj pruzi za muške će biti 11 km, a za žene i za muške kraća pruga će biti po 5 km. Očekujemo izuzetno jako jednu trku koja će okupiti preko 250 najkvalitetnijih takmičara koji su i na civilnim takmičenjima u svetu osvajači brojnih medalja i na svjetskim prvenstvima i olimpijskim igrama, tako da će tu biti izuzetno po prvi put, mislim, prilika da se vidi takav jedan kvalitet takmičara u atletici na ovom području. I nakon završetka takmičenja 16. očekuje nas svečano zatvaranje u hali osnovne škole Žarko Zrinjanin u 18:30 časova, gdje ćemo proglasiti najuspješnije pojedince, najuspješnije ekipe i samim tim ćemo takmičenje zatvoriti 16., 17. i 18. odlaze ekipe, vraćaju se u svoje zemlje. Tako da, eto, to je, znači, naredni vikend će nam baš onako biti jedan lep vikend gdje očekujemo da će i građani Apatina da daju maksimalnu svoju podršku u organizaciji, u svakom segmentu, da dođu da učestvuju na ceremoniji otvaranja u osnovnoj školi Žarko Zrinjanin hali od 13:15, 16. za vreme takmičenja od 10 sati do 13:00 na stadionu fudbalskog kluba Mladost i od 18:30 16. marta na ceremoniji svečanog zatvaranja i dodale priznanja u hali osnovne škole Žarko Zrinjanin. Pa očekujem izuzetno jaku trku, pošto ipak je to svjetski nivo, ne samo vojnih lica, već i profesionalnih sportista koji su učestvovali ne samo na vojnim takmičenjima, već i čak bi rekla olimpijada, svjetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo, tako da to su izuzetno jako trkači. Meni je jako žao da mi, naša vojska, nema takve uslove da imamo profesionalne sportiste. Odnosno, evo, svi mi koji smo tu treniramo pored posla, imamo dosta odricanja od porodice zato što nemamo takve uslove, znači nismo ravnopravni sa ostalim reprezentacijama, ali eto, mi ćemo sve da dajemo od sebe. Od trke očekujem jaku trku. Srećan sam što sam član reprezentacije, zadovoljan sam, nadam se da ću, znači, predstaviti našu zemlju i našu vojsku u najboljem svjetlu.
Od trke očekujem izuzetno jaku konkurenciju i ne plašimo se te konkurencije zato što možda nemamo uslove baš toliko dobre, ali mnogo smo hrabre i nije nam prvi put da se takmičimo sa jakim reprezentacijama jer smo u prošlim takmičenjima izuzetne rezultate postizali i jedva čekamo da damo sve od sebe i mislim da će to biti dobro i mislim da ćemo se dobro plasirati. Očekuje se jedno veoma jako takmičenje. Ja ću pokušati da pobedim samog sebe, samim tim ću pobediti valjda i ostale. Doduše, jaka je konkurencija, bit će mnogo teško. Sa našim uslovima ja ću pokušati da dam svoj maksimum i da tako predstavim svoju reprezentaciju najbolje svjesno. Što se tiče trke, očekujem jaku trku i nadam se da će cijela naša reprezentacija ostvariti što bolje rezultate.